Poštovani gledaoci i slušaoci programa Radio Televizije Vogošća, želimo vam dobro veče. Vi pratite sedmični pregled dešavanja u našoj općini. Vršilac dužnosti načelnika općine Vogošća, Migdad Hasanović, obišao je dionicu aktuelnih radova na rekonstrukciji i nadogradnji javne rasvjete u ulicama Jošanička, Omladinska i Braće Kršo, kako bi se na licu mjesta uvjerio u napredak radova. Vrijednost projekta iznosi više od 57.000 maraka, a finansira se sredstvima nadležnog ministarstva i općine Vogošća. Ni loši vremenski uslovi danas nisu spriječili radnike firme SES da počnu sa radovima na zamjeni postojećih i postavljanju novih svjetiljki u tri ulice u mjesnoj zajednici Vogošća 1. Evo nas opet na javnoj rasvjeti. Ovog puta radimo zamjenu stare konvencionalne rasvjete sa LED rasvjetom u središtu Vogošće, to jest ulicama Jošančka, Braće Kršo i Omladinska. Ugovor je potpisan, nadzorni organ nas je uveo u posao, tako da su se stekli svi uvjeti za nesmetano odvijanje posla. S tim malo nas vremenska prilika sprječava, ali nadam se da ćemo u narednim danima i sedmicama uspješno realizovati ovaj projekat kao i ostale projekte što smo realizovali. Koliko je dakle ovih stubova, koliko će biti postavljeno? Ja mislim da je cirka oko 100 stubova svjetiljki se rasti, tijela se mijenja u LED rasvjetu. Vršilac dužnosti načelnika općine Vogošća Migdad Hasanović naglasio da će realizacijom ovog projekta u znatnoj mjeri biti poboljšana javna rasvjeta u centralnom dijelu Vogošće, te da će ovim projektom biti ostvarene i znatne uštede u potrošnji električne energije. Jeste, radi se o projektu rekonstrukcije javnih rasvjeti ukupnog iznosa preko 57.000 maraka koji je dijelom finansiran iz kantonalnog ministarstva, dijelom iz budžeta općine Vogošća. Na radost građana općine Vogošća možemo reći da će ovaj projekat biti brzo realizovan, tako da će sva ova rasvjetna tima koja su u proteklom periodu pravili probleme biti zamijenjena i na radost građana općine Vogošća biti osvjetljene ulice. Evo, nije loši vremenski uslovi ne sprečavaju radnike SES-a da obavljaju svoj posao. Upravo tako, građevinska sezona, evo da kažem, se produžila i drago nam je da se radovi mogu i dalje izvoditi. Nadamo se da će ovo u naredna tri dana biti završen projekat. Nadzor nad izvođenjem radova vrši Zavod za izgradnju kantona Sarajevo, a minimalan rok trajanja ugrađenih svjetiljki je 5 godina. U velikoj sali općine Vogošća održana je prezentacija projektne dokumentacije vodosnabdijevanja naselja Poturović i Ljubina. Projektom je predviđena izgradnja rezervoara i pumpne stanice u naselju Poturovići kao i rekonstrukcija i izgradnja primarnog i sekundarnog cjevovoda. Projektna vrijednost izgradnje vodnih objekata i mreže iznosi oko 4 milijuna maraka, a projekat će biti realizovan u fazama. Stanovnici vogošćanskih naselja Poturović i Ljubina već godinama imaju problema sa redovnim vodosnabdijevanjem. Zato su se na poziv općine Vogošća okupili sinoć u velikoj sali kako bi prisustvali prezentaciji projekta izgradnje vodovodne mreže u pomenutim naseljima. Drago mi je što je večeras ovdje veliki broj građana gdje će se biti prezentovana projekat u geografskom smislu, koja područja će vam sve obuhvatiti, što je to što nam ovaj projekat donosi, a sa strane općine ćemo prezentovati koje su to faze koje će biti prve rađene. U toku je, da naglasim, izdata je i urbanistička saglasnost za ovaj projekat, a u toku je prikupljanje saglasnosti od javnih preduzeća. Prezentaciju projekta upriličio je Zavod za vodoprivredu Sarajevo, koji je glavni projektant ovog višemilijonskog projekta. Projekat je završen pred novu godinu. Sastoji se od, da kažemo, tri dijela: cjevovoda, pumpne stanice i rezervara 150 kubika. Ovim projektom je dio postojeće vodovodnog sistema izvršena rekonstrukcija, s tim da je izgradnjom rezervara Poturovićice povećava broj građana koji će imati pristup ovoj kvalitetnoj pitkoj vodi. Projekat izgradnje vodovodne mreže bit će realizovan u nekoliko faza. Ukupna vrijednost je oko 4 milijuna konvertibilnih maraka, a po završetku radova gradskom vodom bit će obuhvaćeno više od 400 domaćinstava. Na ovom dijelu naselja nije bilo, da kažemo, organizovan kvalitetnih cjevovoda. Znači, nije bilo organizovan, nego se narod, kako su se razvijali kuće, tako i snalazio. Znači, bili su nekvalitetni priključci i cjevovodi. S ovim je obuhvaćeno čitavo naselje Poturoviće i Ljubine. I svi budući i postojeći građani će imati vodu.
Ovo je prvi konkretni korak. Ono što je bilo do sad potrebno da se uradi, to je da se uradi projektna dokumentacija koja je revidovana u zvanične revizorske kući i sada su stvorene sve pretpostavke kako bi se moglo krenuti dalje. Izdali smo urbanističku saglasnost, nakon saglasnosti javnih preduzeća koji trebaju dati na ovaj projekat zbog trasa kojim prolazi ovaj vodovod, pristupit će se izraz tenderske dokumentacije. S obzirom na iznos, ovdje moram reći, radi se o 4 miliona maraka, projekat neće biti realizovan nekako u vremenu od godinu, vjerovatno radi se o periodu 2 ili 3 godine, zavisno od priliva sredstava, ali evo da kažem, ja kao vršilac dužnosti i kandidat, ukoliko ostanem na toj funkciji, neću se lipiti da opštinskom organu predložim i kredit zaduženje kako bi se taj projekat završio što prije i u razumnim vremenskim rokovima. Kako je rečeno na skupu, projekat izgradnje vodovodne mreže u naseljima Poturović i Ljubina u potpunosti će biti finansiran sredstvima općine Vogošća i viših nivoa vlasti. Obilne kišne padavine u proteklim danima prouzrokovale su porast vodostaja na gotovo svim rijekama u našoj zemlji. Najteža situacija je u Hercegovini, u Konjicu i Gacku, kao i na području Zeničko-Dobojskog kantona. Do porasta vodostaja došlo je i na rijeci Bosni, koja protiče kroz naselje Srake, ali opasnosti od poplava i materijalne štete za sada nema. Pripadnici Općinskog štaba civilne zaštite su na terenu i prate situaciju, jer su i za naredne dane najavljene nove padavine. Prema posljednjim mjerenjima, nivo rijeke Bosne i njenih pritoka na području općine Vogoše jeste u blagom porastu, ali nema opasnosti od izljevanja niti opasnosti po imovinu i ljude. Povjerenici civilne zaštite svakodnevno su na terenu i preventivno djeluju na sprječavanju šteta. Što se tiče općine Vogošća, bilježimo porast svih vodotoka na području naše općine. Nemamo još uvijek nekih opasnosti po ljude i materijalna dobra. Pojedinačno neki lokalni potoci, propusti, imali smo par navrata začepljenja koja pokušavamo evo, da riješimo putem angažovanog ljudstva i mehanizacije. A što se tiče vodotoka, nadamo se da će ostati u ovoj nekoj razini koja je sada. I evo sa prestankom padavina bilježimo već pad na nivou u koritima. Nermin Hajro, pomoćnik načelnika za civilnu zaštitu općine Vogošća, danas je kazao da će dalje aktivnosti i mjere ovisiti od prognoza Federalnog hidrometeorološkog zavoda. Problema ne bi trebalo biti ni u narednim danima. Od strane Federalnog hidrometeorološkog zavoda upućen je narančasti meteo alarm da svi zajedno i pravna i fizička lica poduzmemo one mjere koje možemo da bi se zaštitili kako sebe tako i svoju imovinu. Još jednom navodim da padavne koje su iza nas nisu, nemamo evidentiranih šteta. Za stanovnike koji žive uz vodne tokove preporuka je da poduzimaju lične mjere zaštite u smislu da uklone sve ispod mostova ili kanala kako bi voda mogla nesmetano proticati. A otvoreni su i brojevi telefona na koje mogu pozivati u slučaju potrebe. Što se tiče opasnosti ili pojava koje mogu dovesti do ugrožavanja ljudi ili materijalnih dobara, 24 sata je u funkciji broj kantonalnog operativnog centra 121 ili naš broj unutar službe civilne zaštite koji redovno radi od 8 do 4, 586 417. Na ovaj posljednji broj možete dobiti službu civilne zaštite općine Vogošća, a 24 sata možete imati na raspolaganju kantonalni operativni centar putem kojeg mi opet dobijemo taj poziv, odnosno stanom se informacija prosjedi, mi obradimo, odnosno vidimo treba li poduzmati određene mjere u smislu zaštite ljudi i materijalnih dobara od bilo koje pojave. Pojava ovih većih voda, ona je prirodna, prouzrokuje određeni strah kod ljudi koji su imali problema u ranijem periodu. Smatramo da nema razloga za brigu. Nadamo se da će današnje najavljene padavine proći bez problema. Ako dođe do nekih pojava koje bi mogle ugrožavati naše sugrađane ili njihovu imovinu, da nam to jave, da zajednički pokušamo kroz angažman ljudi ili mehanizacije to otklinati. Nema razloga za neku pretjeranu paniku ili brigu. Mediji su takvi da određene informacije plasiraju više puta, onda i one dođu do nekog odjeka koji nije poželjan kod nas. Nepopularno je da širimo paniku i neka upozorenja ako nema zatim neke pretjerane potrebe. Još jednom, bilo kakva pojava da se desi koja mogla ugroziti ljudi ili materijalna dobra, pozivamo naše sugrađane
i sve druge da nam se obrate i da zajedno pristupimo njenom otklanjanju. Općina Vogošće je proteklih godina kontinuirano i sistemski radila na izgradnji obaloutvrdnih zidova i druge infrastrukture kako bi se spriječile poplave i aktiviranje novih klizišta. Općina Vogošća će i ove godine sufinansirati projekte boračkih udruženja koja djeluju na području naše općine. Nakon raspisanog javnog poziva i provedene procedure, VD načelnika Migdal Hasanović je upriličio potpisivanje sporazuma sa predstavnicima svih 11 boračkih udruženja. Za rad i projekte u ovoj godini budžetom je predviđeno 210.000 maraka. Danas su vršilac dužnosti načelnika općine Vogošća Migdal Hasanović i predsjednici boračkih udruženja potpisali ugovore o finansijskoj pomoći za realizaciju odobrenih projekata i troškova redovnog rada udruženja. Ugovori su potpisani na osnovu odluke općinskog načelnika o raspodjeli finansijskih sredstava boračkim udruženjima iz budžeta općine Vogošća za 2023. godinu. Radi se o sredstvima u budžetu općine Vogošća koja su izdvojena u iznosu 210.000 koja služi da se potpomogne rad udruženja, a u cilju održavanja kulturi sjećanja na agresiju Republike Bosne i Hercegovine. Izvršeno je povećanje budžetske stavke na 210.000, kroz službu je urađen modalitet tako da su sva udruženja dobila povećanja, tako da u narednom periodu, uzevši i recesiju koja se desila u proteklom periodu, zaista su i realni i opravdani zahtjevi da se određeni iznosi i povećaju, jer je stanje i tržišta i ekonomije to koji diktira i cijene artikala i svega onog što je potrebno i za rad ovih udruženja, ali i naših građana. Podsjećanja radi, općina Vogošća ima dugogodišnju praksu podržavanja rada i sufinansiranja projekata boračkih udruženja. Predsjednici boračkih udruženja općine Vogošća su kao koordinacija danas zajedno izvršili potpisivanje ugovora o finansiranju, odnosno sufinansiranju projekata i rada udruženja za 2023. godinu sa općinskim načelnikom i općinskim službama. Na inicijativu i obraćanje i traženje boračkih udruženja da se uskladi finansiranje udruženja u smislu određene povišice za rad udruženja, općina Vogošća je iznašla mogućnost i način tako da je linearno izvršeno povećanje za rad boračkih udruženja negde procentualno oko 13%, što smo u ovim okolnostima u ovoj situaciji jako zahvalni. Mislim da će ta povišica doprinijeti kvalitetnijem rješavanju obaveza koja udruženja imaju, kao i kvalitetnijoj realizaciji svih zacrtanih projekata i planova za 2023. godinu. Hvala svim predsjednicima udruženja koji rade u općini Vogošća u sastavu koordinacije. Mi ujedno danas po svom poslovniku kao koordinacija boračkih udruženja vršimo i zamjenu, odnosno predsjedavanje koordinacije boračkih udruženja. Od danas će predsjedavanje koordinacije boračkih udruženja da preuzme gospodin Bilal Bogilović, koji inače obnaša dužnost predsjednika udruženja Zeleni beretki u općini Vogošća. Na današnjem sastanku rad boračkih udruženja ocjenjen je pozitivnim. Kroz realizaciju različitih projekata, obilježavanju značajnih datuma, razvijaju i njeguju kulturu sjećanja, što je od posebnog značaja za općinu Vogošća, ali i šire područje. Omladinsko udruženje Tempo iz Vogošća organizovalo je prvu tribinu u ovoj godini u Vogošćanskoj kinosali. O prvom predsjedniku Bosne i Hercegovine, Rahmetli Ali Izetbegoviću, govorili su predavači Muderis Nezim Halilović i Harun Efendija Hođić. Kao i obično na tribinama koje organizuje Omladinsko udruženje Tempo, kinosala, javne ustanove i Kulturno-sportski centar Vogošća, bila je puna onih koji su željeli čuti šta to o prvom predsjedniku Bosne i Hercegovine, Ali Izetbegoviću, imaju reći njegovi saborci i prijatelji Nezim Halilović Muderis i Harun Hođić. Pozvali smo ovu dvojicu predavača zato što su oni bili sudionici proteklog rata i imali su veliku saradnju i blizak susret sa prvim predsjednikom. U zadnje vrijeme je sve učestalija pojava da se udara na lik i tijelo našeg prvog predsjednika i mi, naše udruženje, Omladinsko udruženje Tempo, je po tom pitanju htjelo da svoj glas kako bi se tome stalo u kraj. Muderis kaže da su ovakvi događaji potrebni u vremenu pokušaja degradacije svega što vrijedi, simbola časne borbe, armije i MUP-a Republike Bosne i Hercegovine te ličnosti predsjednika Izetbegovića u vremenu kada je na Bosnu i Hercegovinu nastavljena druga vrsta agresije.
Ja ću govoriti na temu Alija Izetbegović kao moj predsjednik i vrhovni komandant izbliza. Jer je to humanista, on je humanitarac, on je pravnik, on je analitičar, on je kritičar, on je mislilac, predsjednik, vrhovni komandant i velikan, možemo da kažemo, naš plemić. I naravno da je naša obaveza, naša dužnost da stanemo u zaštitu njegove ličnosti i samim time u zaštitu naše lijepe domovine Bosne i Hercegovine, kao što ste kazali, na koju se još uvijek atakuje, ali mi pripadnici armije MUP-a Republike Bosne i Hercegovine smo živi, još smo tu, imamo sad našu djecu i nema nikakve potrebe za bilo kakav strah za našu domovinu Bosne i Hercegovine. Hodžić smatra da je u današnjem vremenu nasušna potreba govoriti o liku i dijelu predsjednika Alije Izetbegovića. Suočili smo se nakon 20 i kusur godina poslije prestanka agresije na Bosnu i Hercegovinu i preseljenja našeg predsjednika na onaj svijet, da uloga lidera i liderstva u Bosni i Hercegovini bude bukvalno stavljena negdje po strani, da više nemamo tipa autoriteta koji može na taj dostojanstven način stati pred svijet, stati pred narod, stati pred diplomate, stati pred prijatelje sa istoka i prijatelje sa zapada. Mi danas imamo ljude koji odabiraju nekakve strane, strahuju, nekakvi ambasadori nam se nameću kao nekakvi lideri ovdje koji bi trebali da budu domaćini u našoj zemlji, a nama se ovdje nameću kao lideri. Želimo da govorimo Ali Izetbegoviću na način da oni koji nas slušaju, oni koji imaju obavezu, koji su preuzeli emanet, da vode bilo koga i na bilo koji način da se ponašaju u skladu sa onim liderskim sposobnostima koje on ima. Na samom početku tribine prikazan je dio iz dokumentarnog filma Avde Husajnovića o prvom predsjedniku Bosne i Hercegovine, rahmetli Ali Izetbegoviću. Prisutni su bili posebno dirnuti dok su gledali kadrove snimljene prilikom predsjednikove posjete prvoj ratnoj školi u opkoljenom Sarajevu. U prepunoj velikoj sali općine Vogošća održana je promocija knjige autora Fikreta Muslimovića i Selme Cikotića, mislilac i državnik Alije Izetbegović. Govoreći o životu i dijelu Alije Izetbegovića, jedan od autora, Selmo Cikotić, naglasio je kako se radi o veoma značajnoj povijesnoj osobi koja je ostavila neizbrisiv pečat u Bosni i Hercegovini, ali i regiji. Knjiga Mislac i državnik Alije Izetbegović nastala je iz objavljenih tekstova i izjava Alije Izetbegovića tokom njegovog života i rada. Autori i promotori, general Fikret Muslimović te profesori Mustafa Spahić i Zijad Ljevaković, govorili su o mislima i djelima rahmetli Izetbegovića kao mislioca i državnika, kojim je cilj bila suvremena Bosna i Hercegovina kao nezavisna država u kojoj su svi narodi jednaki. Govoreći o životu i dijelu Alije Izetbegovića, jedan od autora, Selmo Cikotić, naglasio je kako se radi o veoma značajnoj povijesnoj osobi koja je ostavila neizbrisiv pečat u Bosni i Hercegovini, ali i regiji. Večeras ćemo govoriti o knjizi Mislilac i državnik Alije Izetbegović, ali ćemo govoriti u suštini i o prošlosti i o sadašnjosti i o budućnosti Bosne, jer je Alije Izetbegović bio državnik koji u velikoj mjeri reflektira suštinu Bosne. Cijenjen u svijetu daleko više nego kod kuće, cijenjen od protivnika i državnika čitavog svijeta više nego od vlastitih saradnika i naroda kome pripada, i to je jedna vrsta usuda. Čovjek koji je bio istinski mislilac, filozof, bio je državnik, bio je vrhovni komandant, bio je i pravnik, bio je praktičan vjernik, ali nadasve čovjek koji je jako dobro poznavao filozofiju, kulturu, religije i sa daleko šire osnovice posmatrao sudbinu Bosne i Hercegovine, njene perspektive, i koji je simbolizirao ono što je za mnoge poznavaoce odnosa u svijetu u to vrijeme izgledalo neizvodivo, uspio realizirati sa svojim saradnicima, sa armijom kojom je komandovao, i mislim da nam te lekcije trebaju i danas, i to je suština i smisao ove promocije. Vršilac dužnosti načelnika općine Vogošća Migdad Hasanović izrazio je zadovoljstvo zbog velikog broja prisutnih koji su svjesni značaja i uloge prvog predsjednika Alije Izetbegovića za Bosnu i Hercegovinu.
Večeras u opštinskoj sali je organizovana promocija knjige Alije Izetbegović, mislilac i državnik. Evo, na moju radost mogu konstatovati da je veliki broj građana večeras ovdje odazvao se ovoj promociji i drago mi je da vidim da ipak građani opštine Vrgoša i dalje gaje kulturu sjećanja i radi na jačanju iste, a sve u cilju prenošenja svih onih ideja koje je naš rahmetli predsjednik Alije Izetbegović imao, živio i prenosio na naše građane. Cikotić dodaje da je Alija Izetbegović uvijek bio blizak narodu i borio se za istinu i za vrlo konkretne i čvrste ljudske kriterije i norme, navodeći kako su teme kojim se bavio i danas uveliko aktuelne, te da bi mogle biti vodilja sadašnjim i budućim generacijama. Nogometni klub Jedinstvo pobjednik je 6. memorijalnog turnira 11 zlatnih koji je odigran u okviru tradicionalne manifestacije šehidima Nogometnog kluba Ozrenje 11 zlatnih. Drugoplasirana ekipa je Unisa, treće mjesto pripalo je Mladosti iz Župče. U konkurenciji mlađih selekcija prvo mjesto izborili su dječaci fudbalskog kluba Unis. Sportska dvorana osnovne škole porodice Efendije Ramić u Semizovcu proteklog vikenda bila je mjesto odigravanja 6. memorijalnog malo nogometnog turnira 11 zlatni koji je održan u organizaciji Nogometnog kluba Ozren. Učešće na turniru uzele su ekipe Nogometnog kluba Jedinstvo, Fudbalskog kluba Unis, Fudbalskog kluba Mladosti Župče te domaći Nogometni klub Ozren. U finalnoj utakmici Nogometni klub Jedinstvo savladao je Unis rezultatom 3:1, dok je treće mjesto osvojila ekipa Mladosti koja je bila bolja od Ozrena rezultatom 4:3. Šesti memorialni turnir 11 zlatnih organizovan super, mislim da nije bilo nikakvih problema. Bilo je sasvim sportsko nadmetanje, hvala svim akterima na sportskom ponašanju. Rezultati su bili sasvim očekivani, pobjednici su pokazali najviše ovom prilikom. Još bi se jednom zahvalio svima koji su pomogli organizaciju kompletnog ovog obilježavanja Dana šehida i turnira 11 zlatnih. Iako Bog da, vidimo se dogodne na 7. memorijalu. Finalnoj utakmici dodjeli pehara i nagrada prisustvovao je vršila s dužnosti načelnika općine Vrgoša Migdad Hasanović. Danas smo u Semzovcu završili sa turnirom 11 zlatnih. Radi se o jednom već tradicionalnom turniru gdje je dosta ekipa uzima učešće u jednoj svečarskoj atmosferi. Završeno današnje takmičenje, a naravno u budućnosti će općina Vrgoša gledati i dalje da podržava ovakve manifestacije gdje smo zahvaljujući onim koji su dali najviše ono što su mogli, a to je život za odbranu Republike Bosne i Hercegovine. Danas ovdje imamo ovaj komad zemlje koji se zove Bosna i Hercegovina. Za najbolje golmana proglašen je Semir Aganović iz Jedinstva. Najbolji strijelac bio je Jasmin Ligata iz fudbalskog kluba Unis, dok je titula najboljeg igrača pripala igraču Jedinstva Munibu Alihodžiću. Kao prvo da se zahvalim organizatoru stvarno na zaista dobro organizovanom turniru. Ja kao i trener i igrač ove ekipe zasluženo smo osvojili. To ja sam i proglašen kao najbolji igrač, što mi je zaista velika čast. Prije svega učestvovati na turniru, a kamoli osvojiti ovako vrijedne nagrade i najbolji igrač i golman iz ekipe. Tako na prvo mjesto osvojili sasvim zasluženo. Ja sve najbolje zaista i organizatoru i igračima čestitam na borbi. Oni su također kao protivniku zaista vrlo dobra ekipa i meni je drago što smo tako jednu dobru ekipu uspjeli da savladamo u finalu. Odigrane su utakmice u kategoriji najmlađih učesnika, a prvo mjesto osvojili su dječaci iz fudbalskog kluba Unis, koji su bili bolji od Sparte rezultatom 3:2. Treće mjesto osvojila ekipa Akademika, koja je bila bolja od malonogometnog kluba Vrgoša rezultatom 2:0. Na ovaj način svi učesnici turnira odali su počast za 11 zlatnih šehida nogometnog kluba Ozren. Općina Vrgoša ima redizajniranu i moderniju web stranicu koja je predstavljena u zgradi općine. Svim korisnicima ove stranice bit će omogućeni osnovni podaci o općinskim službama, ali i sva druga obavještenja i oglasi. Putem web stranice svakodnevno će se nalaziti i informacije, odnosno tekstovi, o aktuelnim dešavanjima u našoj općini. Ovako izgleda nova, redizajnirana i modernija web stranica općine Vrgoša. Puštanje u sistem i prezentacija upriličeni su danas u prisustvu vršioca dužnosti načelnika općine Vrgoša Migdada Hasanovića, njegovih pomoćnika i predstavnika drugih općinskih službi. Evo danas smo upriličili puštanje nove web stranice. Ovo je onaj prvi korak koji radimo ka procesu
digitalne transformacije i onog što treba ovaj opštinski organ da doživi, da krenemo u eru digitalizacije. Radi se o redizajnu web stranice i jednoj platformi koja bi trebala da bude dobra polazna osnova za sve one buduće stvari koje ćemo raditi, a u cilju digitalne transformacije, pružanje informacija, postizanje dovoljnog nivoa i potrebnog transparentnosti, ali i svih ostalih funkcija građana koji bi trebali da putem elektronskog puta mogu podnijeti sve one zahtjeve kojih se njih tiču. Na izradi i novom izgledu web stranice općine Vogošća protekli mjeseci radio je tim programera koji su stranicu obogatili ne samo novim dizajnom, već i sadržajima koji su sada još pregledniji. Glavni cilj nam je bio napraviti jednu modernu i kvalitetnu stranicu koja je full responsive, odnosno koja je prilagodljiva svim uređajima, kako za telefone, tako i za desktop uređaje, tako da će svi građani imati jedan jednostavan pristup informacijama. Sigurni smo da smo napravili kvalitetnije stranice, kvalitetniji prikaz podataka, također i transparentniji prikaz podataka. Možemo izdvojiti neke dijelove stranica, kao što su na primjer stranice o općinskim službama, gdje imamo sve informacije o općinskim službama, o njihovim uposlenicima, ili stranicu o vijećnicima, gdje su prikazane njihove fotografije, njihove biografije i tako dalje. Urađen je redizajn koji je jako intuitivan, prilagođen je novim tehnologijama, tako da će i oni korisnici koji to pristupe i preko mobitela i preko svojih računara imati jedan ugodan dizajn za oko, gdje će moći da nađu sve one informacije koje su im potrebne, a vezane za organ javne uprave, tako da nadamo se da će na zadovoljstvo građana ovaj projekat početi da živi i u većem kapacitetu. To će svakako biti aktualno rješavanje na području općine. Jeste, prije svega napravljene su kategorije informacija u kojoj će čak građani moći ciljano da dođu do informacija vezanih za kulturu, za sport, za funkcionisanje javnog organa, za javne pozive. Sve one informacije će biti selektovane na adekvatan način. Naravno, napominjem, ovo je prva faza, u sljedećim fazama će doći do nadogradnje i web stranice i funkcionalnosti, a sve u cilju postizanja pune digitalne transformacije. Sve potrebne informacije o radu općinskih službi, projekata, aktuelnosti i druge servisne usluge od danas su dostupne građanima na jedan još ljepši i pregledniji način, ali na istu web adresu općine Vogošća. Stoti rođendan u svom domu u Vogošću, okružena porodicom i prijateljima, 1. januara ove godine proslavila je zvančno najstarija Vogošćanka, gospođa Čazima Čerimagić. Trocifreni rođendan bio je razlog da je posjetimo i čestitamo. Dočekala nas je srdačno i sa širokim osmijehom na licu. Simpatična, pričljiva i vesela, rado govori o svom životu. Sjećanje je odlično služi. I kako sama kaže, kada bi ispričala sve čega se sjeća, trebala bi joj tri novinara i dobra tri dana. Kako je nemoguće jedan tako bogat život staviti u tri minute, u prilogu koji slijedi prenosimo nekoliko životnih poruka o važnosti porodice, ljubavi i optimizma. Stoti rođendan u svom domu u Vogošći, okružena porodicom i prijateljima, u januaru ove godine proslavila je najstarija Vogošćanka Čazima Čerimagić. Trocifreni rođendan bio je razlog da je posjetimo i čestitamo. Ovo je praunuk Fredovi. Cvijeće, zato sve tu držim da gleda. On mi je to Fredo tamo, nema još ni tri godine ovo cvijeće. Beba. A nosi ime enoga, sam je on sa mnom, imam i 14 praunčad i 8 unčad. On je predo mene ovo cvijeće, a nosi ime od poznatog čovjeka Makadizdara. Mak se zove. I kažem, to mene sve posjećaju sada. A živim, ovo što me pitate, od divnih uspomena i sjećanja. Teta Čazima u Vogošću je stigla prije 7 decenija sa suprugom koji nažalost odavno nije među živima i troje djece. Svoje četvrto dijete, kćer Jasnu, rodila je u Vogošći. Pa rodila Jasnu ovdje, kćerku, a sa tri sina došla, nije ovaj stan bio završen.
tamo gdje se ona rodila, vodu nosila sa izvora od piknjača. Nismo imali u stanu tom prvi, mi uselili u tu zgradu. To je dole kod autobuske stanice. Da vam kažem, moj život je završen. Prvo što sam izgubila svog Omera, umro mi je, koji je bio u logoru nevin, ležao 7 mjeseci. To je prvo što mi je bilo u životu najteže. I šta ste mi ono drugo? Ovo drugo. Ne mogu, lagala bi kad bi rekla sve. Sve što je lijepo bilo, to ću ispričat. A što nije, trebalo za majku koja je odgojila. Dan započinje jutarnjom kafom i razmišljanjem o dnevnim obavezama. Kaže, jede sve što se uvijek jelo. Kukuruzu, grah, pite koje još uvijek sama sprema jer ne voli kupovne jufke. Pitaju me šta jedem. O, jedem sve. Prvo kukuruze, uljevaci, krompiruša od hranile. Nekad imaš, nekad nemaš, ali uvijek imaš. A mene, duh moj, to me najviše održava. Kad god ustanem ujutru, ja se mogu nasmijat i zapjevat, a odmah iza toga minuta dvije mogu i da sam dobro. Čezimo Ćerimagić, rođena Jašarević u Bosanskom Brodu 1. januara 1924. godine. Nepogrešivo recituje stihove književnika koje je naučila još prije 80 i više godina. S ljubavlju učuva dnevnik u kojem je sakupila crtice života i divno sjećanje na najljepše dane i mladost koju je provela u Bogošći. Poštovani gledaoci i slušaoci, pratili ste emisiju 7 dana u Bogošći. Hvala za pažnju, ponovo se vidimo za 7 dana.